Dobar dan svima. Moje ime je Bojan Marić i dolazim sa saobraćajnog fakulteta u Doboju iz Republike Srpske. Na početku ću vam se izviniti odmah, jer malo sam prehlađen, pa koliko nećete mi zamjeriti, izložit ću vam ovaj rad u najkraćim mogućim crtama. Nadam se znači, da ću biti sve na nivou. Kao što vidite, prethodnih nekoliko autora radova govorilo je o indikatorima bezbjednosti saobraćaja. Indikatori bezbjednosti saobraćaja danas su broj jedan tema u stručnim krugovima širom svijeta i kod nas. To jest, tačnije, sve više se teži da se ide sa savremenom pristupu bezbjednosti saobraćaja u odnosu na nekadašnji tradicionalni, kada se čekalo da se prvo nešto desi u saobraćaju, to jest na našim putevima, pa onda da mi nešto preduzimamo i da reagujemo. Danas, mnogobrojna istraživanja bavila su se indikatorima i koji su to indikatori osnovni koje je potrebno pratiti kako bi prije nego što se nešto desi na putevima saznali ili procijenili trenutno stanje bezbjednosti saobraćaja u nekoj lokalnoj zajednici, regiji ili šire. Ovdje je osnovni sadržaj rada, detalje možete vidjeti u zborniku radova. Kao što vidite, mi smo pokušali da vam pobliže objasnimo i ukažemo na značaj indikatora bezbjednosti saobraćaja, to jest prekoračenje dozvoljene brzine kretanja na putevima kao jednog od osnovnog indikatora koji je potrebno pratiti. Kod nas u Republici Srpskoj, za razliku od Srbije, dozvoljeno prekoračenje brzine je 10 km na čas. I vjerujem da će se ovo promijeniti jer je u toku izrada nacrta izmjena i dopuna zakona o bezbjednosti saobraćaja, kada će se, čim se prekorači brzina za 1 km na čas od dozvoljene, naravno vozač nalaziti u prekršaju. Dakle, prekoračenje dozvoljene brzine i kretanja su istraživali mnogi autori širom svijeta i mi smo ovdje izbacili samo neke najznačajnije cifre koje vas mogu zanimati. Pa tako možete da vidite da povećanje prosječne brzine za 1 km na čas dovodi do povećanja saobraćajnih nezgoda za 3%, dok povećanje prosječne brzine kretanja za 1 km na čas dovodi do povećanja saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima za čak 5%. Dalje, povećanje prosječne brzine kretanja za 5 km na čas, kao što možete da vidite, povećava broj saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima za čak 22%. Neka istraživanja pokazuju također kada bi se svi pridržavali ograničenja brzine, da bi broj poginulih saobraćajnih nezgoda bio za čak trećinu manji. Naravno, šta preduzeti po tom pitanju? Pa osnovno je metoda upravljanja brzinama u saobraćaju. Mnoga istraživanja pokazala su da postoje neke osnovne mjere koje je potrebno preduzeti da bi se upravljalo brzinama u saobraćaju. Ovdje su navedene neke od njih, pa možete da vidite da je to ograničenje brzine kretanja, to jest određivanje ograničenja brzine kretanja, informisanost o normama koje propisuju ograničenja brzine, infrastrukturne mjere, policijska kontrola i prisila, edukacija, informisanost i na kraju sve novi inteligentni transportni sistemi u saobraćaju koji nam mogu poslužiti kao pomoć prilikom vožnje. Sada ćemo nešto reći o svakom pobliže od ovih mjera koje potrebno preduzeti da bi se uopšte upravljalo brzinama kretanja. Prvo i osnovno je odrediti bezbjedne dozvoljene brzine kretanja. Ovdje su prijedlozi koji su također do kojih se došlo nakon bezbrojnih istraživanja širom svijeta. Pa možete da vidite da putevi sa mogućim konfliktom između vozila i nezaštićenih učesnika u saobraćaju preporučuje se dozvoljena brzina do 30 km na čas. Dalje, raskrsnice sa mogućim bočnim konfliktom 50 km na čas. Putevi sa mogućim frontalnim konfliktom između vozila do 70 km na čas. I na kraju, putevi na kojima je frontalni bočni konflikt nemoguć, preporučuje se brzine jednake 100 km ili veće od 100 km na čas. Naravno, kada se odrede bezbjedne brzine, mi također u svakom
u svakom momentu vozač mora biti svjestan brzine, dozvoljene brzine, to jest opšteg ograničenja brzine na putu kojim se kreće. Dakle, mi moramo tačno i pravovremeno po zakonskim propisima obavijestiti vozača koji se kreće određenim putem, koja je dozvoljena brzina na tom putu kojim se on trenutno kreće. S aspekta infrastrukture, najvažnije je postavljanje posebnih objekata radi smanjenja brzine kretanja vozila. Ovakvi, to su uglavnom usporivači brzina koji se postavljaju u blizini škola, u blizini raskrsnica, u blizini nekih objekata velike atraktivnosti i znači u blizini pješačkih prelaza i tako dalje. Sljedeća mjera je policijska kontrola i prisila. Bez policijske kontrole i prisile i adekvatnog rada ovih organa teško je povećati nivo bezbjednosti u saobraćaju. Kao što možete da vidite, pojačana prisila značajno smanjuje broj vozača koji u saobraćaju čine prekršaj, ali jedini pravi pristup je u kombinaciji sa nadgledanjem saobraćaja i edukacijom učesnika u saobraćaju i naravno kampanjama koje to sve prate. Šta je naš cilj? U toku policijskih kontrola i šta možemo postići? Pa najveći i osnovni cilj je podići subjektivni nivo rizika kod vozača, to jest da oni imaju osjećaj da će u svakom momentu mogu biti uhvaćeni u prekršaju koliko ga čini. Neka istraživanja u Njemačkoj pokazuju čak da za jedan otkriveni prekršaj prekoračenja dozvoljene brzine nismo uhvaćeni u 600 prekršaja koje smo načinili, a odnose se na prekoračenje dozvoljene brzine kreta. Sljedeća mjera je edukacija i informisanost, to jest javno informativne kampanje, rad na društvu i prihvatljivost i podizanju svijesti iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Kao što sam rekao, kampanje i javno informativne aktivnosti moraju da prate sve od ovih navedenih mjera. Znači, bez kampanja, bez podrške policiji, bez podrške stručnjacima koji se bave bezbjednosti saobraćaja, mi ne možemo dobiti zadovoljavajuće rezultate koji se tiču ove naše oblasti. Dakle, kampanje su mjere koje prate sve ove navedene mjere u okviru upravljanja bezbjednošću, to jest upravljanje brzinama na putu. Na kraju, jedna od novih mjera su upotreba inteligentnih transportnih sistema. U ovom slučaju, to je inteligentna pomoć u brzini. To je sistem koji omogućava razmjenu informacija između vozila i okoline i spreman je u svakom momentu da adekvatno reaguje. Dakle, što se tiče indikatora bezbjednosti saobraćaja, u ovom slučaju brzine kretanja vozila, to jest procenta prekoračenja dozvoljene brzine kretanja na putevima, u budućnosti lokalne zajednice će imati sve veću odgovornost u unapređenju bezbjednosti saobraćaja i praćenju trenutnog stanja. Šta to podrazumijeva? Pa to podrazumijeva sistemski pristup bezbjednosti saobraćaja, to jest kontinuirano i stručno praćenje svih subjekata koji rade na povećanju nivoa bezbjednosti saobraćaja. Šta to podrazumijeva? Da otkrijemo problem prije nego što se nešto desi. Znači, ajde da reagujemo preventivno, da spriječimo najteže posljedice, to jest nastanak saobraćajnih nezgoda i samim tim štetne posljedice koje one proizvode. Dakle, jedna od preporuka kako dekade akcija za bezbjedno saobraćaj globalnog plana koji služi kao jedan dokument ili sredstvo da nam pomogne svima u podizanju nivoa bezbjednosti saobraćaja, jedna od osnovnih preporuka je praćenje indikatora bezbjednosti saobraćaja. Mi smo u ovom radu pokušali na jedan teorijski pristup da vam prikažemo koje su to mjere koje treba da prate jednu metodu kao što je upravljanje brzinama na putevima u lokalnoj zajednici, u regiji ili šire. Ja bih vam se zahvalio na pažnju.